Na ovom času ćemo raditi nekoliko lepih zadataka iz kombinatorike koji neće biti baš povezani kao što su bili povezani oni zadaci na prethodnom času. I krenimo redom. Treba odgovoriti na pitanje koliko različitih delilaca ima broj 600. Naravno, možemo početi da ih nabrajamo, ali postavlja se pitanje da li postoji neki univerzalan način da odredimo broj različitih delilaca bilo kog prirodnog broja. Naravno da postoji. Rastavimo najpre broj 600 na proste činioce. Broj 600 se može zapisati u obliku 2 na treći puta 3 puta 5 na kvadrat. I sad, svaki broj koji deli broj 600 mora biti oblika n je jednako 2 na alfa puta 3 na beta puta 5 na gama, gde alfa može uzimati vrednost 0, 1, 2 ili 3, broj beta može biti ili 0 ili 1, dok broj gama može uzimati jednu od tri vrednosti 0, 1 ili 2. Zapravo se postavlja pitanje, ako biramo alfa, beta i gama, na koliko različitih načina možemo napraviti izbor? Dakle, alfa može uzeti jednu od četiri različite vrednosti, beta jednu od dve, i gama jednu od tri različite vrednosti. Množeći 4, 2 i 3 dolazimo do odgovora da broj 600 ima ukupno 24 različita delioca. Na isti ovaj način možemo rešiti bilo koji zadatak ovog tipa. Dakle, kad god nam se traži broj različitih delilaca nekog broja, postupamo baš na ovaj način. Idemo na zadatak broj 2. Na koliko različitih načina sa polja A1 možemo doći na polje H8 šahovske table, krećući se po jedno polje gore ili desno? Ako nacrtamo šahovsku tablu i obeležimo početno polje recimo sa P, a krajnje polje sa K, i možemo se kretati dakle, gore ili desno, kako zapravo možemo razmišljati da bi rešili ovaj zadatak? Pa, ukoliko se krećemo na gore, tu kretnju označimo brojem 1, a ukoliko se krećemo desno, tu kretnju označimo brojem 2. Dakle, koliko puta da bi stigli sa početnog polja na krajnje polje, moramo ići, koliko puta moramo ići gore? Pa, moramo ići 7 puta gore. Isto toliko, 7 puta moramo ići i desno. Na šta se ovaj zadatak zapravo svodi? Pa zadatak se svodi zapravo na zadatak koliko različitih 14-cifrenih brojeva možemo napisati koristeći 7 puta cifru 1 i 7 puta cifru 2. Dakle, na koliko načina na 14 polja možemo postaviti 7 cifara 1 i 7 cifara 2. Ukupan broj načina odgovara broju permutacija 14 elemenata od kojih se svaki pojavljuje po 7 puta, što bi bilo 14 faktorijal kroz 7 faktorijal puta 7 faktorijal. Ovo se može izračunati, ja neću računati ukupan broj načina. Mogu da napomenem da ovaj zadatak možemo rešiti na još jedan način, dakle bez permutacija. Možemo se zapravo pitati na koliko načina mi možemo izabrati 7 polja gde ćemo recimo staviti cifru 1. Dakle, ako biram 7 polja gde ću staviti cifru 1, na svim ostalim poljima mora naravno biti cifra 2 i ta putanja će odgovarati jednoj od mogućih putanja od početka do kraja. Dakle, isto ovo je i broj kombinacija kada
od 14 polja biramo 7 polja. Naravno da je rezultat isti, dakle 14 faktorijel kroz 7 faktorijel puta 7 faktorijel. A šta ako nije data šahovska tabla, već ako su neka polja izuzeta od šahovske table, vidjet ćemo u zadatku broj 3. Dakle, zadatak koji liči na ovaj prethodni drugi, na koliko načina iz tačke početak možemo stići u tačku kraj ukoliko se možemo kretati samo gore i desno, po jedno polje, naravno, do svake sledeće tačke. Pa da bi rešili ovaj zadatak, najpre moramo, zapravo bi bilo poželjno, da označimo upravo ove dve tačke. Jedna neka bude tačka A, a druga neka bude tačka B. Na koji način se sada od tačke P može doći do tačke K? Dakle, ili možemo doći preko tačke A, dakle iz P do A pa do K, ili iz P do B pa iz B do K. Očigledno je da niti iz tačke A ne možemo doći do tačke B, krećući se gore i desno, niti iz tačke B možemo doći do tačke A, krećući se samo gore i desno. Dakle, ukoliko idemo od tačke P do tačke A, to znači da treba da idemo 3 puta gore i 3 puta desno. Napisat ćemo ovako, 3 puta gore, 3 puta desno, pa ako imamo u vidu rešenje prethodnog zadatka, to znači da od 6 pozicija treba izabrati 3 gde ćemo recimo ići gore, preostale 3 ćemo ići desno. Ukupan broj načina je 6 na 3, odnosno 20. Da bi došli do tačke A. A da bi iz tačke A došli do kraja, do tačke K, moramo ići 3 puta gore i 5 puta desno. Dakle, od 8 pozicija treba izabrati recimo 3 kada ćemo ići gore. Preostalih 5 pozicija ćemo ići desno, 5 koraka ćemo ići desno, pa je ukupan broj načina 8 na 3. 8 na 3, to je 8 puta 7 puta 6 kroz 6, odnosno 56. Dakle, 20 različitih načina da dođemo do tačke A i 56 načina da dođemo do tačke K iz tačke A. Ukupan broj načina je dakle 20 puta 56, što je 1120 ukoliko prolazimo kroz tačku A. A šta ako prolazimo kroz tačku B? Pa razmišljat ćemo na potpuno isti način. Da bi iz tačke P početka došli do tačke B, potrebno je da idemo 2 puta gore i 4 puta desno. Dakle, od 6 pozicija biramo 2 kada idemo gore, a to je moguće uraditi na 15 različitih načina. Da bi iz tačke B došli do tačke K do kraja, potrebno je da idemo 4 puta gore i 4 puta desno. Dakle, od 8 pozicija biramo one 4 kada ćemo ići gore. 8 nad 4 je 8 puta 7 puta 6 puta 5 kroz 4 faktorijel, što je jednako 70. Dakle, 15 različitih načina da dođemo do tačke B i 70 različitih načina da zatim dođemo do tačke K. Ukupan broj načina je 15 puta 70, što nam daje 1050 različitih putanja. Dakle, da bi došli iz tačke P početak do tačke K kraj, to je moguće uraditi na 1120 plus 1050, odnosno 2170 različitih načina. Brišemo tablu i prelazimo na zadatak broj 4. Nekakav prvogonik je presečen sa 5 paralelnih uspravnih i 3 paralelne horizontalne prave. Koliko je na ovaj način određeno prvogonika? Da nacrtamo sliku. Recimo da ta slika izgleda baš ovako. Dakle,
Koliko na ovoj slici vidite prvougaonika? Ovakve zadatke smo svi rešavali kad smo bili mali i to rešavanje se svodilo na puko prebrojavanje prvougaonika. I kada je broj ovih paralelnih pravih koje seku prvougaonik relativno mali, pa i nije toliki problem prebrojati sve prvougaonike. Postavlja se pitanje kako prebrojati prvougaonike ukoliko bi recimo bilo 50 uspravnih i 30 horizontalnih pravih. To bi već bio pravi onako poduhvat. Kako možemo drugačije da rešimo ovaj zadatak? Pa postavlja se pitanje čime je to zapravo prvougaonik određen. Znamo da prvougaonik ima po dva para paralelnih stranica. Da li se to možda može iskoristiti da bi rešili ovakav zadatak? Pa recimo da izaberemo dve uspravne prave, dve uspravne paralelne, i da izaberemo dve vodoravne prave. U preseku ovih crvenih linija dobijamo pravougaonik, ovaj koji je šrafiran, naravno. Dakle, kako drugačije možemo preformulisati zadatak? Kako god izaberemo dve uspravne i dve vodoravne prave, u njihovom preseku dobit ćemo prvougaonik. Za različit izbor ovih pravih dobijamo različite prvougaonike. Dakle, ukupan broj prvougaonika je zapravo broj načina na koji možemo izabrati po dve uspravne i dve horizontalne prave. Uspravnih pravih ima 7, dakle ovih 5 koje seku prvougaonik i dve stranice prvougaonika. Dakle, dve uspravne možemo izabrati na 7 nad 2 načina, a broj horizontalnih, odnosno broj načina na koji možemo izabrati dve horizontalne prave je 5 nad 2. Dakle, osim ove 3 horizontalne koje seku prvougaonik i još dve stranice prvougaonika. Ukupan broj pravougaonika je dakle 7 puta 6 kroz 2 puta 5 puta 4 kroz 2. Kada skratimo šta se skratiti može, dobijamo da je broj pravougaonika 210. Ovako možete uraditi zadatak bez obzira koliko je pravih upotrebljeno da presečete neki pravougaonik. Jednostavan zadatak. Idemo na zadatak broj 5. Peti zadatak, kao što i doliko, je malo jednostavniji. Dakle, 10 tačaka u ravni, od kojih su tačno 6 kolinearne. Koliko različitih pravih, a koliko trouglova određuju ove tačke? Da nacrtamo sliku. Tačke na pravoj A označimo, recimo, A1, A2 do A6, a tačke koje nisu na pravoj A označimo recimo B1, B2, B3 i B4. Kako možemo razmišljati u ovom zadatku? Pa pokazat ću vam dva načina. Dakle, ukoliko želimo da odredimo broj pravih, možemo postupiti na sledeći način. Pa možemo izračunati koliki je broj pravih bez ovog uslova da je 6 tačaka kolinearno. Broj pravih je tada 10 nad 2. Međutim, 6 kolinearnih tačaka određuju tačno jednu pravu. Pa moramo oduzeti sve one prave koje se inače poklapaju. Ovih 6 tačaka, u opštem slučaju kada ne bi bile kolinearne, određivale bi 6 nad 2 pravih. I ako oduzmemo sve te prave, mi ćemo zapravo oduzeti i pravu A. Tu pravu A moramo da vratimo. Pa je ukupan broj pravih 10 nad 2 minus 6 nad 2 plus 1. 10 nad 2 je 45, minus 6 nad 2 je 15 i plus 1, dakle ukupno 31 prava. Možemo razmišljati i na drugi način. Kako je određena prava? Pa ili tako što ćemo izabrati pravu A, a to je jedna jedina prava, ili tako što će ta prava sadržati jednu tačku A i jednu tačku B. Označit ću sa A, I, B, J.
koliko ovakvih pravih ima? Pa tačku A možemo izabrati na 6 načina, a tačku B na 4 načina. Dakle, ovakvih pravih ima 24. I poslednja mogućnost za izbor pravih su prave koje sadrže tačke B1 do B4. Dakle, samo prolaze kroz tačke B1, B2, B3 i B4. A ovo znači da od ovih tačaka treba izabrati dve da bi odredili pravo. Dakle, od četiri ponuđene tačke biramo dve, 4 nad 2, to je 6. Ukupan broj načina je dakle 1 plus 24 plus 6, što je opet 31. Dakle, možemo razmišljati i na ovaj način ukoliko vam je lakše. A šta ako je reč o broju trouglova? Pa opet ćemo rešiti ovaj zadatak na dva načina. Kada bi svih 10 tačaka bilo u opštem položaju, dakle kada ne bi bilo tri kolinearne, broj trouglova bi bio 10 nad 3, jer prosto od 10 tačaka biramo 3 za temena trougla. Međutim, 6 ovih tačaka je kolinearno, što znači da treba oduzeti sve one trouglove čija su temena tačke A1 do A6, a ovakvih trouglova ima 6 nad 3, pa je i ovo ukupan broj trouglova koji određuje ovih 10 tačaka. 10 nad 3 je 10 puta 9 puta 8 kroz 3 puta 2, a to je 120 ako se ne varam. 10 puta 3 puta 4 120. Minus 6 nad 3 je 20, pa je ukupan broj trouglova 100. Kako možemo drugačije razmišljati da bi rešili ovaj zadatak? Pa trougao može biti određen dvema tačkama sa ove prave A, dakle A i AJ i neka tačka B. Ne možemo sve tri tačke uzeti sa prave A. Može biti određena jednom tačkom sa prave A i dvema tačkama B koje nisu na pravoj A i na posledku može biti određen trima tačkama B, dakle BI, BJ, BK. Na koliko načina je moguće napraviti svaki od ovih izbora? Ako biramo dve tačke A, njih možemo izabrati ukupno na 6 nad 2 načina, a tačku B, jednu jedinu, možemo izabrati na 4 načina. Dakle, ukupan broj je 6 nad 2 puta 4. 6 nad 2 je 15 puta 4, 60. Biramo jednu tačku A, možemo izabrati na 6 načina. Dve tačke B možemo izabrati na 4 nad 2 načina. 4 nad 2, to je 6, 6 puta 6 je 36. I na kraju, ako biramo 3 tačke B, od 4 ponuđene tačke biramo 3, 4 nad 3 je 4. Dakle, ukupan broj trouglova je 60 plus 36 plus 4, što nam opet daje 100. I moguće je dati puno ovakvih sličnih zadataka, ja neću raditi više nijedan primer, prosto pokazao sam dva načina razmišljanja, a ostavimo da neki tip zadatka možete dobiti i na kontrolnoj vežbi. Prosto bi bilo baš bez veze da uradimo sve moguće tipove zadataka. Toliko o kombinatorici. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro. Pozdrav!